الحمد لله ثم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وأتم علينا النعمة بأعظم دين شرع دين الإسلام وجعلنا بهذا الدين خير أمة أخرجت للناس نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر ونؤمن بالله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا عبد الله ورسوله أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اللهم صل وسلم وبارك على هذا الرسول الكريم وعلى آله وصحابته وأحينا اللهم على سنته وأمتنا في ملته واحشرنا في زمرته مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا أما بعد فيا أيها الإخوة والأخوات في الإسلام Draga i poštovana braćo i cijenjene sestre u dini islamu. U prošloj našoj hutbi govorili smo i razmišljali o tome kakav može biti odnos ljudi prema društvenim projektima. Obzirom da svaka zajednica, svako društvo ima svoje projekte zajedničke, znači koji su od društvenog značaja i društvenog interesa, i ona ne može postojati ako te projekte ne ostvari. I uvijek, kroz historiju čovječanstva, ljudi su se različito odnosili prema tim projektima. Mi smo u prošloj hutbi naveli neke kuranske primjere kako su se ljudi u vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, dakle u vrijeme silaska objave, odnosili prema društvenim projektima koje je pokretao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Vidjeli smo kakav mora biti stav muslimana prema onima koji ne učestvuju u društvenim projektima, koji osporavaju, ometaju te projekte i tako dalje. Slijedi drugi dio te hutbe, obzirom da smo u toj hutbi naveli neke negativne kuranske primjere i negativan odnos prema društvenim projektima, a slijedi drugi dio u kome se govori o onim pozitivnim primjerima ljudi, Allahovih čestitih robova i muškaraca i žena koji su udarili temelje ovoj islamskoj civilizaciji i islamskome društvu i postojanju islamskog ummeta. Ali danas imam jednu drugu temu, obzirom da svakodnevno primjećujem neke stvari koje su nisu svojstvene nama muslimanima. I zato želim o njima, osjećam dužnost prema Allahu Dželešanuhu, želim o tim stvarima uvijek da napomenem, jer Kur'an kaže فَذَكِرْ فَإِنَّ ذِكْرَ تَنْفَوُ الْمُؤْمِنِينَ. Ti opomeni, jer opomena koristi vjernicima, onim koji imaju imana. Danas govorimo o odnosu djece prema roditeljima. To je tema, malo zvuči stereotipno, ali Kur'an o njoj govori na mnogo mjesta. Ima krasnih primjera gdje se djeca izuzetno lijepo, pažljivo i ono muminski odnose prema svojim roditeljima. Ali ima primjera koji su katastrofalni. Jedan otac, čestiti otac, kaže svome sinu, nisam naredio, 30 godina već mu nisam naredio ništa da me posluša. I kažu, pa zašto? Znaš šta je, kaže, žao mi ga je. Jer kaže, ako bi mu ja nešto naredio, a on otkazao poslušnost, znam šta bi, kakva bi mu kazna bila. I bolje ne naređujem,
želim da ga spasim džehennemske vatre. Kur'an i hadis na mnogo mjesta o tome govore. Problem je što mi to dobro znamo. Mi jako dobro operišemo hadisima i poslanikovim izrekama i postupcima. Ali vrlo često ne postupamo po tome. A porodica je osnovna ćelija društva, brak, pa onda porodica. A znamo li za rodbinsku vezu? Ko želi ili koga raduje da mu Allah produži život, da mu Allah poveća rizik na faku, neka čuva rodbinske veze. Svejedno o kakvoj se rodbinskoj vezi radilo, je li to prema dedi, nani, prema babi, majki, bratu, sestri, bilo kome, musliman ne smije to da kida ni u kom slučaju. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'an." Činite ibadet Allahu i ništa mu nemojte pripisivati od čega je on čist. U tom se nazire svrha postojanja ibadet. E onda poslije toga odmah iza tevhida: "Wabil walidaini ihsana." I činite dobročinstvo svojim roditeljima. Iza Allaha, iza tevhida, iza la ilaha illallah dolazi dobročinstvo prema roditeljima. A onda dalje u suri Al-Isra kaže Allah: "Wakada rabbuke alla ta'budu illa iyyahu." Wakada, znate ko je kadija ili šta je kada? Kada und kader. To je ono što je u ezelu zapisano. Biva. Allah Đelešanuhu kao vrhovni sudac je još u ezelu prije nego što će stvoriti čovjeka zapisao: "Alla ta'budu illa iyyah." Ne možete činiti ibadet osim njemu. Wabil walidaini ihsana. A onda dobročinstvo roditeljima. Wabil walidaini, dvoje roditelja. Nema tri ili četiri roditelja, dva. Babo i majka. Na svijetu nema toga ko može zamijeniti babu ili ko može zamijeniti majku. Ne postoji takva osoba. Može se neko staviti u njihovu ulogu, ali da ih zamijeni nema. Šta dalje kaže kuranski ajet? Imma jebluganna indeka al-kibere, ehaduhuma aukilahuma. Ako kod tebe njih, jedno od njih dvoje ili oboje dožive duboku starost. Ako kod tebe, ne u staračkom domu, ne napušteni negdje u selu, ne ostavljeni na milost i nemilost nekome drugome, ako kod tebe dožive duboku starost, jedno ili oboje zajedno, fela teku lehuma ufin. Nemoj da im kažeš ni uf. Kaže Hazreti Alija radijallahu anhu: "Tako mi Allaha, da ima išta manje od ovoga uf, Allah bi ga haramio." Dva slova. Da ima išta manje od toga, Allah bi to haramio. Fela tekul lehuma uffin, nemoj da im kažete ni uf. Odnosno, ne nemoj da im kažete, nego Kur'an kaže doslovno jasno: nemoj da im kažeš. Wala tenherhuma, nemoj se grubo i osorno prema njima ponašati. Nemoj se grubo i osorno prema njima ponašati. Wakul lehuma kaulen kerima. I uvijek im govori lijepe i plemenite riječi. Wa kul lehuma kaulen
kerime i uvijek im govori lijepe i plemenite riječi. Braćo i sestre, malo pogledajmo u sebe kakvi smo sa svojim prijateljima, prijateljicama, drugim osobama, koliko smo učtivi. Ali kad je u pitanju roditelj, tu smo grubi i osorni. Kad ćemo naučiti koliko je vrijedan babo i majka? Kad ćemo naučiti u životu? Onda kad ih izgubimo. Onda kad za Bajram budemo htjeli da ih nazovemo, a nemamo koga nazvati. Sjećam se kao dijete literature u školi, nekog naslova, tamo ne znam ni ko je autor, zastidio se majke. Došla majka u školu i on pobjegao od nje, zastidio se njenih dimija. Sjećam se jedne priče u Mektebu dok smo bili, kako su ljudi plastično objašnjavali šta je to otac i šta su to ti odnosi. Šalio se babo sa svojim djetetom, a njegov babo tu u kući. I ko babo malo ono zanovijeto. I on kaže, sine kaže, ako babo bude i dalje tako zanovijeto, mi ćemo njega odnijeti u šumu i ostaviti ga tamo. On mislio malo dijete da ono, a šalio se. Babo je sav preblijedio, pa pomavenio, pa poplavio. I počele mu suze na oči. Kaže, šta je babo, ja se šalim, volan. Nemoj se, sine, sa takvim stvarima šaliti. I došlo vrijeme, babo pao na postelju. Zato su pametni ljudi uvijek govorili, o Allahu, molim te da ne dozvoliš da padnem na nečije ruke. Pao babo na postelju, dodio snahi više. Ko će prati, ko će čistit, ko će ovo, ko će ga slušati. Sad je li istina, nije li, ali to je on, nešto što smo mi jako dobro zapamtili. I kaže, uzme on svog babu na rame i obistinilo se ono o čemu se on šalio. Sa čim se šalio. I nosio ga, pa nosio, pa nosio, pa nosio. I stao na jedno mjesto, kaže, vidi, zadihao se, ne more dalje. Kaže babo njemu, sine, vrati se jedno 20 metara nazad i tu me ostavi, ima jedno drvo. A zašto, kaže? Kaže, ja sam svog babu dotle donio i tu sam ga ostavio. Dakle, sve ono što uložimo, to ćemo dobiti nazad. Roditeljski hak, to je golema stvar. Znate, postoji tuđi hak između nas, kad mi jedan s drugim, pa ono nema rješenja do sudnjega dana. E, teško onom ko bude rješavao na sudnjem danu. Ali ima nešto i Allah neće u to uopšte da se miješa na dunjaluku, tuđi hak. Nema to. Ostavi, vi znate da mi ne znamo kad je Lejletul Kadr zbog toga što se dvojica posvađala. Poslanik došao da kaže i ova dvojica, šeitan iskoristio priliku, ne da da Muhammedov umet sazna kad je Lejletul Kadr, posvađali se i poslanik se vrati i kaže, gotovo je, to je Allah uzdigao. Ali ima roditeljski hak koji je još gori od toga. Ima roditeljska suza koja je još teža od toga. Zato kaže, wala tanherhuma, nemoj biti grubi osoran prema njima. Vakullahuma kaulen kerima, i govori im uvijek lijepe i plemenite riječi. Vahvid lehuma dženaha dhulli minar rahme. Pogledajte Allahu metaforu u Kur'anu. Spusti im krila svoje poniznosti.
Mogu je odmah Allah Đelešanu ukazati šta treba. Ne, spusti im krila svoje poniznosti da se oni popenju na ta tvoja krila i da ta krila uzlete i da i tebe i njih odvedu u džennet. To je Kur'an. Spusti im krila svoje poniznosti. Jer na krilima se leti. Uakul i uvijek govori. Rabbir ham huma, gospodar moj, ti se njima smiluj, kema rabbejani sagira, onako kako su oni mene malog podigli. Kako su oni bili milostivi prema meni, ti se njima tako smiluj, roditeljima. Jedan je nosio majku na leđima oko Kabe, i pita ga Resul sallallahu alejhi ve sellem, ko ti je to? Kaže, to je moja majka. Kaže, mašala, aferim. Kaže, Allahu poslaniče, evo vidiš, jesam li se ja njoj ikako odužio, jesam se imalo odužio? Kaže, ni zehru jednu. Hazreti Omer je isto tako vidio insana koji svoju majku nosi na leđima, jer su uzimali te primjere od poslanika i pita on Omera, kaže, šta misliš da li sam joj se odužio? Kaže, znaš šta, to što si ti učinio nije vrijedno jednog njenog truda, bola prilikom porađaja.